da to sam skopirao, ti znam kako to nisam. Ovo je stara kopija. Znači, smo našli na... Nije, reagirao sam na to, nisam mogu rad. Pisao sam javno povrat informacijima gore u novi. Poslano je prije dva dana, ali nisu objavljene u ovom sad broju, neće biti sljedeći broj objavljen. Žao mi je što ti nisam iskopirao, ali ako boli od čera se kodimo dolje, hoćemo ići u neđače. Na šta ti sam spisao? Ima. Žao mi je što ti nisam iskopirao, ali nisam imao sad baš vremena, pa sam samo to iskopirao, gdje maš. Da je stavljeno pišno, znači da. Ali samo nastavljeno ovo knjige, ali vidimo. Jasno. Ono što si čitao prošli put kod mene, to je samo bio sad nastavak u startu. Ono je bilo u danima, to je startu. Ko je pisao u startu, znaš? Zove se Niha Cijerčić. Evo piše tu, odmah na članku je pisao. Novina. Poznaš me? Pa ne baš. Odakle? Odavde, Sarajevo. Ko je pisao u startu? Odavno već. Muslima? Nihar. Muslima neće, muslima. Pa dobro, mislim, Allah najbolje zna. Došao sam do adresa, oni dvojice. Dan. Nardan je ovaj kako imao ovaj. Smo ovdje svema rata krenuli na šarijaske studije, nisu pošli u Jordan, učili u Nograšmu. Nisi čuli da što rijeku će, samo da sema poznaje. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi ta'ala, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdih. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام أيها المؤمنون والمؤمنات سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى زهولا يقصلي من يقال لجامون Od njega subhanahu wa ta'ala uputu tražimo, njemu se pokoravamo, njemu istikvar činimo, koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, nema nikog koga može u zabludu odvest, koga on jalla še'nuhu pravedno u zabludu ostavi, nema nikog koga može na pravi put uputit, a zatim zaista je najispravniji govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. A najgore stvari po din su novotarije. Stvari koje nisu utemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alejhi salatu vesselam, a onda su nepravedno pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala, poslaniku njegovu. Kao i uobičajeno u ovom sedmičnom terminu, nakrao min kitabil akidati tahawiyya, čitamo iz knjige Al-Aqidati Tahawiyya, dijelo od najpoznatijih dijela vezano za ahlu sunnetsko poimanje vjerovanja. Kad kažem ahlu sunnetsko, obzirom da je ummet nakon prvih stoljeća odabrani zapao u fitne, u razno razna iskušenja po pitanju shvatanja i poimanja govora Allaha subhanahu wa ta'ala i govora njegova poslanika alejhi salatu vesselam, bila je potrebna da učeni ljudi
jasno razjasne kako su to ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim vjerovali i poimali objavu, obzirom da su bili drugovi poslanika alejhi salatu vesselam i da je to generacija koju dželle šanu odabrao da se na nju ugledamo. Zato uvijek kad gledamo praksu i život ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim i tabiina, oni koji su došli iza ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim, vidjet ćemo da njihov način vjerovanja, njihov način pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i dosljednost u druženju sa govorom stvoritelja subhanahu wa ta'ala i govorom njegova poslanika alaihi salatu wasalam bili su premac u odnosu na druge generacije koje su dolazile. I kada se islam čist i izvoran svodio nekad na rijetke pojedince u ovom ili onom mjestu koji nisu dozvoljavali krivo učenje da se širi. Tako i u ovom vremenu kada mnogi malo proučavaju islam, kada se malo druže sa Allahovom riječju prije svega, onda se riječju Muhammed alejhi salatu vesselam, a provode puno vremena sa riječima ovoga i onoga, rekla, kazala i slično, i dolazi u poziciju da ne znaju šta je to ispravno, šta neispravno. Tako da u prošlom dersu imali smo temu koja je aktuelna i bitna, a i ono što slijedi u današnjem večerašnjem dersu je pitanje koje je istančano i osjetljivo i koje mnogi nisu ispravno razumjeli. Wa huwa šefatu nabijina alaihi salatu wassalam wa tavassul, a to je pitanje šefata, zauzimanja nekoga za nekoga, i pitanje tevassula, posredništva u dovi kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Da li je u islamu dozvoljeno da neko za nekog posreduje i kako? Kako da se obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala ispravno u dovi, a da na takav način putem dove ne učinimo širka Allahu subhanahu wa ta'ala? Ti tekstovi u dijelu imama Tahavi rahmetullah alejhi ovdje su jasno pojasneni, pa ćemo vidjeti i nastaviti gdje smo zastali kad je u pitanju šefa'a. Rekli smo i naveli u zadnjem dijelu dersa hadis Muhammed alejhi salatu wassalama koji je vjerodostojan, u kome se spominje da će od zadnjih koji će iz vatre džehennemske biti izveden biti rob koji je rekao La ilaha illallah, nema istinskog Boga do Allah subhanahu. Neko od prisutnih nakon jacijskog namaza u srijedu, noć četvrtka prošli put, rekao mi je da je u redu Jusuf, ja sam čuo o tebe u dersu i vjerodostojan hadis da onaj ko kaže La ilaha illallah neće ostati u džehennemu. Bojao sam se da momak, mladić, nije razumio tekst. Ja ću pitanjem koje ću postaviti prije nastavka u dersu pokušati da shvati i pojmi onaj ko nije razumio. Ako je s nama, ako nije, doći će do njega, inša Allahu ta'ala. Kad je pitanje hadis, i to da će zadnji iz džehennema izaći onaj ko je rekao La ilaha illallah, Allah dželle šanuhu u objavi kaže Innal munafiqina fi d-darki l-asfali minan nar, da će lice mjeri biti u najnižijim nizinama džehennemske, i da će lice mjeri, znači najvećom i najžešćom kaznom biti kažnjeni kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Ko je to lice mjer? Men huva l-munafiq? Ko je munafiq? Da nam neko dati definiciju, men huva l-munafiq? Ej, to su od znakova nifaka, ne? Čijit? Ali koja je definicija munafika? Ko je munafik čovjek? Munafik je onaj koji se predstavlja da je vjernik i radi djela koja su od vjernika, ali u dubini njegove duše on ne vjeruje Allah. Ovo je definicija ispravna. Munafik je onaj koji
riječima i dijelima pokazuje se da je vjernik, ali u svome srcu ne vjeruje. Takav i kad kaže la ilaha illallah, nećemo biti od koristi. Ali onaj ko je iskreno rekao bilo kad u životu la ilaha illallah, iskreno znači. I umro s tim, nije se odmetno od Allahove vjere i od dina, te će mu riječi biti od koristi na sudnjem danu. Biće od zadnjih, ali to ne znači da čovjek da svoje vjerovanje svede na da jednom u životu kaže la ilaha illallah, pa da gori, da bude od zadnjih koji se džehennem izaći, bol jadu billah. Allah sačuva vatre i džehennem, ali je činjenica, jer vidjeli smo hadise koji su pomenuti, da onaj ko bude trun imana imao sa sobom, na koncu će izaći iz vatre, neće vječno ostati tu. Allah stoji da ostaneš u dar svježije. Allah stavom. Pripremite za drz, da ne? To podar se ne budete od onih koji prekjeruju. Znači, da onaj ko imao trun imana iskrenog, neće ga žele ženu vječno ostaviti u džehennemu. Izaći će u koncu iz njega. Ali neispravno, znači, razumijevati kao što mnogi misle, da je čovjek ko konačni boravak dženne, za jedan tren boravka u vatri velijadu billah, čovjek bi trebao da se boji stvoritelja subhana i džehennemske vatre, ittaqu an-nara walau bishiqq tamra, bojite se vatre pa makar ona bila kao od hurme tamra na njena sjeme. Znači najmanjim dijelom od vatre nemojte biti do onih koji će omalovažavati džehennemske patnje. Zato je neispravno kod dervičkih sekti sufijski koji nekad zagovaraju i govore da nam je samo da uđemo u džennet, pa makar gore u džehennem. La, nije od ispravnog akideta i vjerovanja da čovjek olako drži do džehennema u džehennem. Treba se bojati i malog grijeha, da ne bi taj mali grijeh bio na vagi uzrokom na sudnjem danu kad budu vagana djela da pretegne da jedno vrijeme provede vatru ili jadu. Jer džehennem, patnja džehennemska je nesnosna. Zato vjernik se trudi i moli Allah subhanahu ta'ala, ودوي كركالي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار غسبدار ناش لأينا مدبر أوغا يونغا سويتا إساشو ويلا سمتري أشتو سنكي ودي ماما في بوسني برنيلي كاسمو بيتاني دينا ودي ابن مبارك رحمة الله عليه اشتو نتشنو مولي الله سبحانه وتعالى دوستني سمستو قدنا وقت أعوذ بالله في لجني بردا إذا نكو مولي الله دوستني وجهنم فني أني تطبودي براوة سهل سنة To su oni koji nisu pojmili šta znači džehennem i dženna i šta znači raditi djela koje će nas očuvati s kojim će sebom Allah subhanahu wa ta'ala udaliti nas od džehennemske vatre. Molim Allah subhanahu wa ta'ala, znači da ovo bude jasno. Znači da onaj ko kaže iskreno la ilaha illallah i umre s tim, da mu to djelo neće propasti kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala, a to ne znači da je ispravno da čovjek samo to kaže i da umre nepokoran Allahu, jer to nije od menheđa i pravca. Jer ako iskreno rekao, treba i da ustraje na tim riječima. Ali znači da iskreno nešto djelo urađeno Allah radi, bit će od koristi, jer nije činio širk koji je zanijekao, znači svojim djelima. Ve mine šefa'a, od šefa'ata isto tako smo rekli, da je to da se se alaihi salatu wasalam zauzimati upravo za vlasnike velikih grijeha. Oni koji su umrli sa velikim grijesima, nisu se pokajali, da će na koncu doći na red da alaihi salatu wasalam se zauzima i za njih da budu uvedeni u džennet. Kaže va ahlu sunna val džama'a fe yukirruna bi šefaati nabijina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam fi ahli l'qaba kebair va šefaatu gajrihi lakin la yashfau ahadun hatta ya'dan allahu lahu va yahudda lahu haddan kama fi l'hadisi s-sahih حديث الشفاعة إنهم يأتون آدم ثم نوحا ثم إبراهيم ثم موسى ثم عيسى عليه الصلاة والسلام فيقول لهم عيسى عليه السلام اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فإنه عبد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر فيأتوني فأذهب فإذا رأيت ربي خررت له ساجدا فأحمد ربي بمحامد يفتحها علي لا أحسنها الآن فيقول أي محمد صلى الله عليه وسلم ارفع رأسك وقل يسمع واشفع تشفع فأقول ربي أمتي فيحد لي حدا
فأدخلهم الجنة ثم انطلق فأسجد فيحد لي حد ذكر ثلاث مرات ذكر هذا ثلاث مرات فالأهل سنة والجماعة vjeruju i potvrđuju šefaat poslanika sallallahu alejhi ve sellem sljedbenicima velikih grijeha tako da će sallallahu alejhi ve sellem kao što je u hadisu da će doći ljudi Adem alejhi salatu ve selam onda Nuh alejhi salatu ve selam zatim Ibrahim alejhi salatu ve selam onda Musa alejhi salatu ve selam summa Isa zatim Isa alejhi salatu ve selam pa će im Isa alejhi salatu ve selam reći idhebu ila Muhammedin alejhi salatu ve selam otiđite do Muhammeda alejhi salatu vesselam jer je njemu dželle šanuhu oprostio grijehe koje je radio prije i poslije pa će doći poslaniku alejhi salatu vesselam pa će otići gospodaru subhanahu wa ta'ala i pasti mu na seždu i zahvalivati Allahu subhanahu wa ta'ala riječima zahvale koje do tada nije nikada činio i kako kaže alejhi salatu vesselam predaje la uhsinuha al'an nisam u mogućnosti to sada reći na taj moment kad bude pao gospodaru subhanahu ta'ala na seždu da se zauzima za njegove robove znači slavit će i veličati Allaha subhanahu wa ta'ala pa će gospodar jalla še'nuhu reći Muhammed sallallahu alaihi wa sallam irfa ra'sak digni svoju glavu wa kul yusma reći biće znači tu će se ono što kažeš prihvati se to što kažeš vašfa tu šefa zagovaraj bi se ti udovoljeno tvom zagovaranju pa će reći Muhammed a.s. Rabbi ummeti gospodar moj moj umme fe yuhaddu lehu hadda fa udkhilhum dženne pa će mu biti određen jedan dio od njegova ummeta pa će ga uvesti u džennet pa će se ponovo vratiti ponovo sjest gospodaru pasti na seždu a.s. pa će mu ponovo biti određena jedna skupina i to tri puta on navodi kao dokaz da kaže da nije ispravno učenje Mu'tezila i Havarić koji su zanijekali šefaat vlasnicima velikih grijeha jer ima Mu'tezile Havarić oni smatraju Havarić za veliki grijeh ako čovjek učini da ide svoj zvijere da je nevjernik da nikad neće u džennet ući to je njegovo vjerovanje ako čovjek umro pijući alkohol ali vjerovao Allah Subhane, klanjao, postio, ali usto činio hamr, ili učinio vlod, ali jadu bilo, a nije se pokajao. Taj takav je učinio veliki grijeh, koji je opasno da uđe u džehennem, ali to ne znači da nikada neće izaći iz vatri. Jer taj grijeh koji nije širk, svaki grijeh mimo širka, kod sljedbenika koji su bili pokorni Allahu Subhane wa ta'ala, dželle še'nu će oprostiti. Ali ako ta ružna djela, budu nadvladala dobra, mora se da odgore izvoni. E to je ispravno učenje. Da sve jedan rob koji je bio pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala i vjerovao i umre na tome, da će mu Allah subhanahu vjagati njegova djela i ako budu djela loša nadvladala dobra, da će odgoreti i na kraju će se ali se to sam zauzimati za takve od svog ummeta da budu izvedeni iz jehennema i uđu u džennet. Wa amma al-istishfa'u bin nabiyyi وغيره في الدنيا إلى الله تعالى في الدعاء أشتو ستيجي شفاعة دا سيشوفيك بوتم دوي وزيما بسلانيك عليه الصلاة والسلام كاو بسردني كاو دوي كاشي المؤلف أوليا كان يو بيتاني وتوعد أو دوي سأبرا شامه الله بوتم محمد صلى الله عليه وسلم وزيما التوسل بيت بوسترنيشتو ودوبي ففيه تفصيل إما توتو ماشيني فإن الداعي تارة يقول بحق نبيك أو بحق فلان يقسم على الله بأحد من مخلوقاته فهذا محظور من وجهين نكت سيودوبي نكو رشي مولي انت غسبدار سبحانه وتعالى سفراوم توغا بوسترنيكا إلي دووم توغا بوسترنيكا عليه الصلاة والسلام إلي سيرشي ودوبي مولي انت غسبدار sa pravom poslanika, njegovim bićem a ne putem njegove dove kada ovo drugo je zabranjeno zbog čega ennehu aksame bi gajrillah jer se zakleo sa nekim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala bi haqin
Znači kao da je rekao od ovih gospodaru tako ti poslanika, udovolji mi to i to. Nemamo prava tako reći od ovih gospodaru tako ti tvoga poslanika, kao da se mi zaklinjemo njegovim poslanikom. Udovi se ne smijemo tako obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala. A kažemo gospodar tako ti dove tvoga poslanika, onoga čega je on dovio i molio. A vidjet ćemo ovdje detalje kojima je razlika između jednog i drugog. Zato kaže ovo drugo da je zabranjeno strogo da kažeš gospodaru tako ti poslanika tvoga. Ne smijemo se tako obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što se zaklao sa stvorenjem. A drugo, i'tiqaduhu anna li ahadin ala Allahi haqqa wa la yajuzu al-halifu bi ghayri Allah wa laysa li ahadin ala Allahi haqqun illa ma haqqahu ala nafsihi ka qawlihi ta'ala wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin, suratul Rum 47 ayat. Wa kadhalika ma thabata fi sahihayni min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Mu'ad radiyallahu ta'ala anhu wa huwa radifuhu: يا معاذ أتدري ما حق الله على عباده؟ قال: قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حقه عليهم أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. أتدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حقهم عليه أن لا يؤذبهم. فهذا حق وجب بكلماته التامة ووعيده الصادق، لأن العبد نفسه يستحق على الله شيئا كما يكون للمخلوق على المخلوق، فإن الله هو المنعم على العباد بكل خير، وحقهم الواجب بوعده هو أن لا يؤذبهم، وترك تأديبهم معنى لا يصلح أن يقسم به ولا أن يسأل بسببه ويتوسل به، لأن السبب هو ما نسبه الله سببا. وكذلك الحديث الذي في المسند من حديث أبي سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قبل الماشي إلى الصلاة: أسألك بحق ممشاي هذا وبحق السائلين عليك، فهذا حق السائلين. Vjerovanje, znači da se neko može sa nečim pravom drugim da zakune i da moli Allaha subhanahu wa ta'ala, kada nema prava na to. Svako ima svoj hak koji, sa kojim će se može da se obraća stvoritelju subhanahu wa ta'ala. Kaže jelle še'nuhu: wa kana haqqan alejna, na nama je da potpomognemo vjernike, ili kao što je u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je Allahov hak. Znači nemamo pravo uzeti nečiji tuđi hak da bi putem toga ostvarili svoj cilj. Jer u dovi koje je sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koji je sallallahu alejhi ve sellem rekao Muaz ibn Jebel, Muaz radijallahu ta'ala anhu, kada je išao za njim, kad mi je rekao: ja Muaz, e tedri ma haqqullahi ala ibadihi, da li znaš šta je pravo Allaha subhanahu wa ta'ala kod njegovih robova? Znači šta to Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo na to kod svojih robova? Pa je rekao Muad radijallahu ta'ala an: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah najbolje i njegov poslanik znaju. Kala: haqquhu alayhim an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, Allah ima pravo da samo njemu robuju i da mu nikoga ravnim ne smatraju. Allah ima pravo od robova svoji, znači da je on jedini taj kome pripada pokornost, nema drugog Boga do on, i da mu ne čini nikoga ravnim. Znači Allah gospodar svega nije zadovoljan da uzimaju lažno božanstvo, i to je njegovo pravo kod njegovih robova, da mu robovi budu pokorni i predani. A onda je rekao alejhi salatu vesselam: أتدري ما حق العباد على الله؟ أزناش شتى право ربوا كود الله؟ ما يرب نكو право كود سبحانه وتعالى سبحانه. ركاجي جل كاجي محمد عليه الصلاة والسلام حديثه. قلت: الله هو ركاو يا معاذ، قلت: الله هو رسوله أعلم. الله نائب اللي يجو بسلاني إجنا. فيقول غوري عليه الصلاة والسلام: قال: حقهم عليه أن لا يؤذبهم. ربوا ما يبراو كود سبحانه سبحانه وتعالى. أكو بدو od onih koji nisu učinili širk, da ih Allah subhanahu wa ta'ala ne kazni. Znači ako rob bude pokoran Allahu jednom i ne bude činio širk, da ih Allah subhanahu wa ta'ala sačuva kazne. Fahada haqqun vajaba bi kalimatihi tama wa vaidihi sadiq, lianna al-abda nafsuhu yastahiqu ala Allahi shay'a. Hoće da pojasni da ovome ima pravo rob kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala, a prije toga stvoritelj kod svojih robova
i to je hak koji pripada jedan drugom. Ne može niko uzeti tuđi hak. Time želi da pojasni kako se u dovi stvoritelju subhanahu wa ta'ala nije dozvoljeno obraćati sa hakom poslanika sa sallam koji je Allah njemu dao. Fahala haku sa'ilin. A što se tiče dove u kojoj, koji prenosi Ebu Sa'id radijallahu ta'ala an, poslanika sa sallam, kad kaže u dovi: Rob, es'eluke bi haki memašije hada o bi haki sa'ilin arejke. Kad neko kaže u dovi idući u mesjid: molim te sa pravom ovi koji idu u mesjid i oni koji te mole. Kada je fahala haku sa'ilin huva evđebahu على نفسه فهو الذي حق للسائلين أن يجيبهم بل العابدين أن يثيبهم ولقد أحسن القائل ما للعباد عليه حق واجب كلا ولا سعي لديه داعي إن أذبوا فبأدله وإن نؤموا فبفضله وهو الكريم الواسع فإن قيل فأي فرق بين القول الداعي بحق السائلين عليك وبين قوله بحق نبيك ونحو ذلك فالجواب أن معنى قوله بحق السائلين عليك أنك وعدت السائلين بالإجابة وأنا من جملة السائلين فأجب دعائي بخلاف قوله بحق فلان فإن فلانا وإن كان له حق على الله بوعده الصادق فلا مناسبة بين ذلك وبين إجابة الدعاء هذا السائل فكأنه يقول لكون فلان من عبادك الصالحين أجب دعائي وأي من نعم وأي مناسبة في هذا وأي ملازمة وإنما هو من الاعتداء في الدعاء وقد قال تعالى ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين نعم سورة الأعراف بدأت في بيت آية وتكست بياش نعم ممنت كوي بيتن قد كاجي رب ادوي مليم ت دوم كويم تمولي أني كوي أدلزي ومسجد Hoće da kaže sa pravom oni koji te mole i ja te molim. Takav tekst u dovi sadrži nešto, a to je kao što je Dželle Šenuhu obećao svojim robovima: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'. Kada me moji robovi mole, ja sam blizu, odazivam se dovi. Ovaj moli za, sa tim pravom koje i on ima pravo na to. Kao što te ovi robovi odlazeći u mesjid mole i obraćaju ti, i ja isto tako molim i izrazim svoje pravo da mi dova bude ukabuljena. E takav vid, kao što te oni mole i ja te molim sa time. Za razliku od onoga koji kaže molim te putem tog i tog roba. E to kaj taj takav kontekst dove nema nikakvo mjesta, nema kontekst, nema značenje. Molim te sa tim i tim. Kako moliš sa tim, sa tim? Da. Ali molim te sa pravom dove ovih robova. A to je pravo dove da mi bude odazvata. Kao što se njima odazivaš, odazovi se i meni. To ne znači da smo uzeli nekoga u posredništvo između sebe, ali ovdje je problem što mnogi robovi ne znaju tekst i kad izgovore riječi dove ne razumiju šta su rekli. Ali onaj ko zna arapski kad se obraća Allahu subhanahu wa ta'ala, jer ovdje ćemo naći neke sekte koje zagovaraju dozvolu da kažemo molimo te putem Muhammed alejhiselatu vesselam. Da to nije dozvoljeno. Da se putem bića poslanika alejhiselatu vesselam obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Za razliku od njegova života dok je bio živ, kao što ćemo vidjeti zašto dolazi u nekim detaljima, kako je bilo dozvoljeno dok je bio živ Muhammedu alejhi selam da se obraćamo stvoritelju putem dove u kojoj je spomenut poslanik alejhi selam. Wa du'a min afdal al ibadat wal ibadatu mabnaha ala sunna wal ittiba la ala al hawa wal ibtida. A dova je od temeljnih i srnih ibadeta i nije nam dozvoljeno da u dovi ništa unosimo od sebe proizvoljno, nego moramo prihvatiti dovu u kontekstu u kojem je Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem obraćao se stvoritelju subhane. Wa in kana muraduhu al-iqsam ala Allah bi haqqi fulan fa dhalika mahdhur aidan li'anna al-iqsam bil makhluq ala al-makhluq la yajuz fa kayfa ala al-khaliq. Ako je u dovi cilj da se zakunemo sa nekim od stvorenja, tako ti tog i tog roba udovoljimo, nemamo pravo u zakletvi da se zaklinjemo sa stvorenjem. Allah subhanahu wa ta'ala ima pravo da se zaklinje stvorenjima, a rob ima samo pravo da se zakune sa stvoriteljem subhane. Wa kad kala sallallahu alaihi sallam, jer kaže alaihi sallam, man halafe bi gajri Allahi, fa kad ašrak. Onaj ko se zakune sa nekim drugim mimo Allahom, on je učinio širk.
Jer ovdje ako kažemo tako ti tog i tog, što znači to? Znači da smo tog groba stavili na mjesto kojemu ne pripada. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne dozvoljava da u zakletvi stavljamo nekoga njemu ravnim. I ovaj hadis Muhammeda r.a. kad kaže Men ahlefe bi gajri Allahi faqad ashrak. Onaj ko se zakune s nekim drugim, znači da je nekoga Allahu ravnim usporedio. Zato u dovi je strogo zabranjeno da se zaklinje rob osim Allahom jednim subhana. Es'eluke bi haqqi fulan. ولهذا قال أبو حنيفة رحمة الله عليه وصاحباه رضي الله عنهم يكره أن يقول الداعي أسألك بحق فلان أو بحق أنبيائك ورسلك وبحق بيت الحرام والمشعر الحرام ونحو ذلك حتى كره أبو حنيفة رحمة الله عليه ومحمد رضي الله عنهما أن يقول الرجل اللهم إني أسألك بمعقد الإز من أرشك ولم يكره أبو يوسف رحمه الله لما بلغه الأثر فيه. Ovdje vidimo, kako kaže, da je rekao Abu Hanifa rahmetullahi alejhi i dva njegova učenika, nije ispravno da kažemo u dovi es'eluke bi haqqi fulanin, molimo te pravom drugoga, molimo te s pravom koje drugi ima. Znači ne zaklinje se robom, ali takav način obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala, molimo te sa pravom poslanika, tako nije dozvoljeno da kažemo u dovi. Jer kao kaže ovdje, Ebu Hanife to nije dozvoljavao njegova dva učenika. Ili da kaže čovjek u dovi Allahumma inni es'eluke bima'kidil izzi min aršik valem yakrah Ebu Yusuf rahimahullah. Isto tako Ebu Hanife nije bio zadovoljan da se u dovi kaže molimo te gospodaru subhanahu wa ta'ala sa veličinom tvoga arša. Kao da istakne veličinu arša stvoritelja subhanahu wa ta'ala za razliku od Ebu Yusufa koji kaže da je takav dove nema prepreku jer je našao u etharu dokaz za to. وَتَارَةً يَقُولُ بِجَهِ فُلَانٍ إِنْدَكْ أَنْ يَقُولَ نَتَوَسَّلُ عَلَيْكَ بِأَنْبِيَائِكَ وَرُسُلِكَ وَأَوْلِيَائِكَ وَمُرَادُهُ لِأَنَّ فُلَانًا إِنْدَكَ ذُو وَجَاهَةٍ وَشَرَفٍ وَمَنْزِلَ فَأَجِبْ دُعَانَا وَهَذَا أَيْدًا مَحْضُورٌ فَإِنَّهُ لَوْ كَانَ هَذَا هُوَ التَّوَسُّلَ الَّذِي كَانَ الصَّحَابَةُ يَفْعَلُونَهُ فِي حَيَاةِ النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَفَعَلُوهُ بَعْدَ مَوْتِهِ وإنما كانوا يتوسلون في حياته بدعائه يطلبون منه أن يدعو لهم وهم يؤمنون على دعائه كما في الاستسقاء وغيره. فلما مات صلى الله عليه وسلم قال عمر رضي الله تعالى عنه لما خرجوا يستسقون اللهم إنا كنا إذا أجدبنا نتوسل إليك بنبينا فتسكينا وإنا نتوسل إليك بأم نبينا معناه بدعائه هو ربه. Ili da kaže neko u dovi molim te sa veličinom toga i toga, sa njegovim mjestom i nečim, ili molim te sa mjestom koje si dao poslaniku svome, nije nam dozvoljeno tako da se obraćamo u dovi stvoritelju subhanahu wa ta'ala, jer ashabatu ridvanullahi ta'ala alihim nisu tako radili u vrijeme života Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, nego su tražili od Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam da se obraća stvoritelju putem dove za njih, a oni bi na to govorili amen. Znači tražili su poslanika, moli Allaha subhanahu wa ta'ala za nas. Znači ne da se obraćaju putem poslanika, nego kažu poslaniku moli ti za nas, onda oni su govorili, kao što je primjer, kada su tražili da Allah subhanahu wa ta'ala spusti s neba kišu. Nam, onda su tražili od Muhammeda a.s. znači na takav način tražili su od poslanika dok je bio živ da se on obraća stvoritelju subhanahu wa ta'ala. To nije zabranjeno. Kažeš probu i sada, ako je živ, moli Allaha subhanahu wa ta'ala za mene. Ne vjerujemo da on može išta da nam, ali imamo pravo da kažemo živom robu, moli ti gospodara za nas. Zato ovdje vidimo eser i rivajet od Umar ibn Hataba radijallahu ta'ala an, da je rekao da je, kad bi im došlo da nema kiše, da su se obraćali Allahu subhanahu wa ta'ala putem, dove Muhammeda a.s. A kada je umro Muhammed a.s., onda smo se obraćali Allahu subhanahu wa ta'ala putem dove njegova amidži, Abbas radijallahu ta'ala an. Što znači? Znači nisu molili od Abbasa, nego su tražili od Abbasa da on moli Allaha jer je bio od najiskrenijih robova i najučenijih. Znači vjero, tražeći od živog da moli za nas nije zabranjeno. Kažeš put je Allahu dovu za nas. Pođi hađ, neko dobavi hađ, muđahid na Allahovom putu. Kažeš moli za nas. Znači takav vid dove da da živom kažemo moli za nas može, ali nije dozvoljeno mrtvom reći. Pa da imamo Esufije, koji ovo nisu
napravila razliku, pa se obraćaju Allahu subhanahu wa ta'ala i danas putem mrtvih kaburova. Odlaze na kabur svoga šeha ili poslanika alejhi salatu vesselam i onda traži od poslanika da on moli za njih, a on umro. Da, poslije smrti nije nam dozvoljeno otići na mezar i tražiti od poslanika alejhi salam da moli za nas. E to je razlika između ispravnog i pogrešnog učenja. I danas oni koji krivo vjeruju ne znaju šta je dova, od neukih odlaze na turbe tog i tog i misle da taj mrtvi mora da upućuje dovu za njega. To je vid širka. Odlazimo na mezar mrtvoga misleći da njegova dova će biti nama od koristi. Jer takvu dovu nam nije dozvoljeno uzeti za pravo, jer Allah subhanahu wa ta'ala traži da se direktno Allahu obraćamo. Ali znači, za života, da nekome kažemo moli Allaha za nas, to nije zabranjeno. وتارة يقول باتباع رسولك ومحبتي له وإيماني به وبسائر أنبيائك ورسولك وتصديقي لهم ونحو ذلك فهذا من أحسن ما يكون من الدعاء والتوسل والاستشفاء الله قال في مودوي مليمتا سليجينيم بوسلانيكا تبوغا يدوبوا نشي برما نيمو ينشي انفيروانيا مونيغا يدوغي بوسلانيكا i čvrstim ubjeđenjem u to, znači sa svojim djelom, znači, to je dozvoljeno. Znači, znači zbog svog vjerovanja i slijedjenja poslanika a.s.v. molim te gospodaru subhanahu wa ta'ala da mu kabuli zovu. Zbog slijedjenja sunneta Muhammeda a.s.v. zbog dobročinstva roditeljima, zbog borbe na Allahovom putu, gospodaru moj, ukabuli mi dovu. Jer taj tevasul je dozvoljen. Bil a'mal as-saliha. Znači da putem svojih dobrih dijela koje nosimo sa sobom obraćamo se Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa lafzu tawassul bi shakhs wa tawajjuh bihi fihi ijmalun galita bi sababihi man lam yafham ma'nahu fa in urida bihi atasabbubu bihi li kaunihi da'iyan wa shafia wa hadha fi hayatihi yakun aw li kauni da'i mahabban lahu muti'an li amrihi muqtadiyan bihi wa dhalika ahlun lil mahabba wa ta'a wal iqtida فيكون توسل إما بدعاء الوسيلة وشفاعته وإما بمحبة السائل واتباعه ويراد به الإقسام به وتوسل بذاته فهذا الثاني هو الذي كرهه ونهى عنه يعني إذا مليمو بوتم جيو غربا زقل نتسنيم تو نية دوزبل أبوتم دبري ديالا لسبرة مع الله سبحانه وتعالى تو يونوش تو يسبرامنا يدوزبل. ومن الأول حديث الثلاثة الذين أووا إلى الغار وهو حديث od prvog primjera da se dobrim djelima obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala putem dove jeste primjer poznati oni koji su u pećini bili kada im se pećina zatvorila pa su se onda obraćali Allahu putem ovaj putem dobročinstva roditeljima, ovaj putem noćnog znači dobrog djela obraća se Allahu subhanahu wa ta'ala da mu Allah u kabuli takva vid dove je dozvoljen kao što je u sahihajnu u gajrihima fa inna sahra in tabakat alejhim fa tawassalu ila Allahi bi zikri amalihim saliha al khalisa wa kullu wahid minhum yakul فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون وبرت جلس الله سبحانه وتعالى قلم يفتشنا كده سينا دوسعا أولاز فتشنا كده سرق لي غسبدار سبحانه وتعالى أقسم تو إي تو ديالو وچيني وطوية إيمة إسكرنا أتكروني فتشنا أتي زنايل دسو إسكرني ديال ودوي توم ديالو دسو تو ديالو تشيني لي الله ردي i Allah subhanahu wa ta'ala, sad se Allahu subhanahu wa ta'ala obraćaju putem tog dobrog djela. Ti iskrenih djela koja sam činio. Gospodaru, ti znaš, ako sam provodio noć u ibadetu radi tebe, daj mi sad kad mi je najteže, izlaz. E, u tim momentima imamo pravo da se pozivamo na svoje dobra djela i Allah subhanahu wa ta'ala im otvorio pećinu pa svi došli iz nje. فَهَاُلَاِ دَعُوا اللَّهَ بِسَالِهِ الْأَعْمَانِ لِأَنَّ الْأَعْمَالَ الصَّالِحَ هِيَ أَعْذَبُ مَا يَتَوَسَّلُ بِهِ الْعَبْدُ إِلَى اللَّهِ. Ovi su se obraćali Allahu subhanahu wa ta'ala putem svojih dijela dobri. A to je ono što je od najboljeg načina obraćanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Čovjek kad učini neko dobro djelo, onda se obraća Allahu. I to je od momenta kad bi dova najprije bude primljena. Klanja čitavu noć. Klanja se vratil vitru. I onda uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. To je najbolji dijela. Uči Kur'an, uči suru na pamet. Onda moli Allaha subhanahu wa ta'ala. Učini sadaku, učini neki hajir, boli se na Allahovom putu. I onda moli stvoritelja subhanahu wa ta'ala da mu kaboli. La, to je moment za dovu koju Allah subhanahu wa ta'ala putem dobrih dijela, znači da bude primljen u tom momentu. Fal hasilu anna šefaata inda Allahi lejset ka šefaati inda al bašari
فإن الشافية عند البشر كما أنه شافي للطالب شفاه في الطلب، بمعنى أنه صار به شفعا فيه بعد أن كان وترا، فهو أيضا قد شفع المشفوع إليه، فبشفاعته صار فاعلا للمطلوب، فقد شفع الطالب والمطلوب منه. والله تعالى وتر لا يشفعه أحد، فلا يشفع عنده أحد إلا بإذنه، فالأمر كله إليه، فلا شريك له بوجه. نعم، هذا بياسنا مستشعي kako stvoritelj subhanahu wa ta'ala je jedan i nikomu nije ravan, i putem dove nemamo pravo nekoga izjednačiti sa stvoriteljem pa se Allahu obraćati subhane, za razliku od stvari koje su mogućnosti stvorenja. Kad čovjek nekad ništa nije u stanju da učini pa kaže drugom pomozi mi, da ima pravo na to jer su oni stvorenja nešto što oni, ali stvoritelj subhanahu wa ta'ala nemamo ništa slično, jedini ima pravo na dovi, ne možemo nikoga usporediti kod dove kad se obraćamo Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa sayyidu shufa'i yawm al-qiyama idha sajada wa hamida Allah ta'ala fa qala Allah fa qala lahu Allah irfa ra'sak wa qul yusma wa sal tu'ta washfa wa tushaffa fa yahuddu lahu haddan fa yudkhiluhum al-janna fal amru kulluhu lillah kama qala ta'ala qul inna al-amra kulluhu lillah. Taknai odabrani koji ima pravo na šefaat kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala, wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, na sudnjem danu pasti se stvoritelju subhanahu wa ta'ala na seždu iskreno, i tada će mu biti rečeno digni glavu i traži, bit će ti udovoljeno ono što tražiš. Znači ovdje vidimo da i ni Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam nema nikakvu mogućnost kad je u pitanju, nego on samo taj putem koga Allah subhanahu wa ta'ala ukabulio dobu, i on se obraća jednom stvoritelju subhana. To je dokaz da znači nema nikom pravo i mjesto u dovi da se izravnja sa stvoriteljem subhanahu wa ta'ala i da se putem njegovog bića obraćamo Allahu. Tako da i Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam obraća se u dovi jednom stvoritelju subhana, i kako kaže jalla še'nuhu kul innal amra kullahu lillah, i reci zaista sva stvar pripada Allahu subhana. Suratu Ali Imran 154. ajet. Wa qala ta'ala lejse leke min al amri šeji, ti nemaš, znači lejse leke min al amri šeji'un, ništa nema, nisu mogućnosti sam mimo Allaha. Znači Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i njegovo posredništvo Allahu subhanahu wa ta'ala, to je Allahovom dozvolom. Wa qala ta'ala ala lahu l'halku wal amr, Allahu sva stvorenja pripadaju i sve stvari. Fa in kana la yashfa'u indahu ahadun illa bi idnihi liman yasha' ولكن يكرم الشفيع بقبول شفاعته كما قال صلى الله عليه وسلم اشفعوا تؤجروا ويقضي الله على لسان نبيه ما يشاء. الشفاعة براو ازناتين يريسي الشفاعة هي التكريم لا الله سبحانه وتعالى بوچستي ادريجين ربو ونات درقيمة قد اما سموغوشنو دا بوسترد ويشكو سكورت الرسول يمدانو تو يدوكز منزلة ميستو كويت الله سبحانه وتعالى داو. Zato znamo da će šehid imati mjesto da budu od onih koji će tražiti šefaat za svoju. Zbog čega? Zbog počasnog mjesta koje je Dželle šanu dao na onom svijetu. Al-Anbiya, poslanik, alejhi selam, isto. Znači zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala želi da ti ljudi imaju posebno zbog dijela i onoga što su činili na ovom svijetu. Zato kaže alejhi selam hadisu išfa'u tu'jaru, tražite šefaat, molite Allaha subhanahu wa ta'ala, znači da vam budem šefađija, bit ćete nagrađeni. A Allah će subhanahu wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi, Allah će dati odredbu, presuditi putem riječi kojima se poslanik sallallahu alaihi wa sallam obraća stvoritelju subhanahu, onako kako on hoće jalla še'nu. Wa fi sahihi anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal ya bani abdi manaf la amliku lakum min Allahi min shay, يا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أملك لك من الله من شيء، يا عباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أملك لك من الله من شيء. Isto tako što je hadis od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao o sinovi Abdu Menafa, ja nisam u mogućnosti mimo Allaha subhanahu wa ta'ala išta da vam učinim. O Safijete, suprugo moga Amidže, Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem nije u mogućnosti mimo Allaha ista da ti učini. Poslije tima kaže čini dobro djelo, pripremi se za sudnji dan, nemoj se osloniti na poslanika alaihi ve sellem što je on tvojeg roda da će on biti, nego tvoja djela trebaju, jer ni poslanik mimo Allahove volje ništa nije u stanju. Ja Abbasu, o Abbasu radi
Amiđo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la emliku leke min Allahi min şey. Ništa nisam u mogućnosti mimo Allaha subhanahu wa ta'ala učiniti za tebe. Wa fi sahih aidan, la ulfiyanna ahadakum yati yawm al-qiyamah على رقبته بعير له رغاء أو شاة لها يعار أو رقاء تخفيق فيقول أغثني أغثني فأقول قد أبلغتك لا أملك لك من الله من شيء. فإذا كان سيد الخلق وأفضل الشفعاء يقول لأخص الناس به لا أملك لكم من الله من شيء فما الظن بغيره. وإذا دعاه الداعي وشفع عنده الشفيع فسمع الدعاء وقيل وقبل شفاء وقبل شفاعته لم يكن هذا هو المؤثر فيه كما يؤثر المخلوق في المخلوق. فإنه سبحانه وتعالى هو الذي جعل هذا يدعو ويشفع وهو الخالق لأفعال العباد. فهو الذي وفق العبد للتوبة ثم قبلها وهو الذي وفقه للعمل ثم أثابه وهو الذي وفقه للدعاء ثم أجابه. وهذا مستقيم على أصول أهل السنة المؤمنين وبالقدر وأن الله خالق كل شيء. كان يوستاني سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم نايو دبراني يوستورينا دبرما ناي بلجي مصوية ردبني نكوغا وچيني نشتو مما الله سبحانه وتعالى تو دولنو قووري da je samo od Allahova hikmeta i od mudrosti da je ostavio mogućnost posredništva putem dove stvoritelju subhanahu wa ta'ala. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je odredio sva djela stvorenja svojih i on je taj koji robu daje da bude počašćen pa da se pokaje pa da mu teuba bude primljena ili njegovo djelo pa da ga nagradi za to i da nekome dadne pa da njegova dova bude ukabuljena kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. I zato od sunnata jeste da molimo Allaha subhanahu wa ta'ala obraćanje stvoritelju direktno da nam Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam bude šefađija sudnjem danu. To je vid poštivanja Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i obraćanja stvoritelju, ali nikako da neko vjeruje i misli da može Muhammedun sallallahu alaihi wa sallam ikome pomoći ili odmoći ako on to ne bude zaslužio kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. قوله 10 minuta da namaz. والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق. قال تعالى وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. تكس كوي دولز إن شاء الله أستيما تسليتي درس أتوى دا يوبتاني ستوريتا سبحانه وتعالى أغور stvoritelja subhanahu wa ta'ala prema sinovima Adama kada je stvorio Adama alejhi selam iz kičmi stvorio njegov zurijet i kada je jelle šehnu upitao i da li sam ja vaš gospodar, rekli su kalu bela, svjedočimo da jelle šehnu rekao budite svjedoci da ste to rekli na sudnjem danu. Oko ovog ajeta pozivam vas inša Allah da se zabavite malo tefsirom jer ovaj ajet ima tefsir i tumačenje, ima više mišljenja, ali inša Allah ta'ala Allah jesir lana, da se vratimo na tekst koji je muallif inša Allah spojio ispravno tumačenje i poimanje šta znači uzimanje ugovora od sinova Ademovi, da li se odnosi to samo na duše ili na tijelo i kako je Đelešen uzao od sinova Ademovi obećanje kada im je upitao restu bi rabbikum. I da je najbliže mišljenje da u fitratu, da Allah stvori u svakom robu biće koje osjeća da jedini gospodar Allah i da je čovjeku sklonost da vjeruje Allaha jednom, a sve drugo od širka i lažnih bogova da je to nešto što je šejtan nametnuo čovjeku i da čovjekova priroda to odbija i da u prirodi svakog čovjeka čista vjera je primamljiva, a lažna i kriva vjera je odbojena i čovjeka remeti. Ali te detalje inša Allah ta'ala u sljedećem drcu. Sada ako ima neko pitanje da je etsijskog namaza inša Allah u vezi rečenog ili nešega, se nam drago inša Allah da reci još. Samo glasi ne mogu učiti. Ako se neko da razumim pitanje, nisam ti čuo glas, ako ne se da priđeš bliže. Ne. Sve što ovdje. Zaklinjanje nečim drugim mimo Allaha. Ne. Je širk.
da li je to veliki, mali, odnosno da li izlazi iz vjere čovjek koji se tako pune reći ima vladu? Ala hasebi nije. Odgovor kratak i može ga razumjeti, neko razumije. Prema nijet. Ali u globala koje to uzrečica. Ali ulema kažu da talafud, kad se čovjek zaklinje jezikom nekom drugim ima Allah subhanahu wa ta'ala, da je to od malog širka. Iako jedan dio uleme, zavisno prema nijetu. Ako neko uzima nekoga veliča mimo Allaha i zaklinje se uvijek s njime, a nikada Allahom subhanahu wa ta'ala, fahuva mušrik. On je mušrik velikim širkom koji izvodi iz vjere. Ako ima neko zaklinje se stvorenjem, audubillah, a neće se Allahom zaklinjati. Zaklinjali se Titom, audubillah, učili im pjesme, čitali. Tako mi tok, tako mi tok, tako mi tok. Znači obožava njega. Ali uzrečica koja ostala nekad kod muslimana koji nema dovoljno čisto vjerovanje, pa nekad kaže, ali ulema smatraju da je to od maloga širka i put koji vodi ka velikom širku. Ne smije čovjek izgovarati u zakletvi do Allah, subhanahu wa ta'ala. Jer zakletva je ibadet. Zato ovdje prema nije, ako neko nekoga veliča i zaklinje se njim kao da je jedini u njegovom srcu koga on veliča i slavi, onda je to veliki širk mimo Allaha uzoga za božanstvo. Sala sa čuva dobro. Dobro hilaš. Nam. Jer nije dozvoljeno stvorenjima da se zaklanju u bilo čim od onoga što Allah stvorio. Jer to je za postavljanje stvoritelja. Nam. Hela se Bahodin, reci. Jedno pitanje, ne moraš dva odmah. Dakle, jedno pitanje, ne moraš odmah. Ne čujite me da si u tom. Selam. Ima neko pitanje još? Čujem. Ima neka predaja kad se govori da duša u toku sna, koja je doslovce rečeno, putuju pod arš i manje Allah, žal da ga vome ne ima. Odakle prvo pitanje dolazi? Zašto pitaš to pitanje? Da duša odlaze ispod arš stvoritelja Subhana u toku sna. Dakle taj izvor? Pa jedan učenje. Da, daj nam izvor, prenosi sa sobom. Odakle? A, razgovor sa vratom. A Bogari čita literaturu da ne ispravim. Da ga lao puti da prestane sa tefsirima koji nisu ispravni. Da stoji, kretanje duša, vrijeme sna. Znači, nema nešto određeno. A to ako neko se poziva na nešto vjerodostojno, mora imati dokaz. Nikad nemojte dozvoliti da vam neko navede neku predaju koja vam nije jasna. Što nećete tragati iz kog izvora i ko to prenosi. A kod Bogarija je uopće poznato da koristi slabe predaje. Najviše. A rijetko koristi izvorne predaje. Ako ima utorkom, neko mi je rekao da je prenio predaju, ko radi utorak jedno da, bit će mu i tako. Inače, ja sam kod njega, ono što sam uvjerio se lično, prije 4-5 godina, sam vidio da koristi tefsira koje nije učio na fakultetu, koji su neispravni. Mu'tezila od sekti. I tu griješi od sufija, latinskog tumačenja. I on ima dobru namjeru, ali pogriješi iz neznanja. Vrlo sa žuva. Ne, to je opasno. Ima neko pitanje još? Uši se ovo, maša. Samo na jedinom, u subotu. Ne, to je subotu, u subotu. Ne, u subotu su došli neki čak iz... Dole, kako zovu, iz Bočine, da rati, ovaj ratnik što žive sa Alkom. Pitaju mene, smijemo li da gledamo, bit će borba sa Brazilcima. Kažu da je bilo i kasida, Betala, Albedru, ali ne. Momak klanja pet vakata, znamo ga dobro sa Alkom. Alhamdulillah, utuzli radovanat klanjača od hajera. Ko ne smetava, ako je da se na javnim mjestima Islam pokaže, ako stoji da tamo ima čuda. Ali inače, za Alhoda ga uputio ga Allah svrti. Primjeta da je učio Allahove riječi na himni kad je bilo, nije se slijepo slušao pjesmu šitansku. Ne. Hajer. Mjesto ne dira sa više godine. Ne. Samo pitanje. Čujem. Čuo sam da ste rekli dosta. Ne. Allah će tada pokoliti. Ne. On ne piše u Kur'anu. Kako se znate, šta će Allah tada? Da budu se svijetu. Jer Kur'an nije. Da, reći će Allah. To je hadis. Koji hadis? Hadis vjerodostojan. Ne, vi niste rekli koji hadis. A? Niste rekli koji hadis. Da, nisi čuo ti. Mi čitamo iz hadisa, ne čitamo iz svojih glava. Priđi bliže, priđi. Uđeš bliže ovam ako nisam. Uđeš unutra sjedeš. La drugi sjede i ti sjedni, pričaš sjedniš. La ne smeta, a ti sumnjaš ono što govorimo bit će. Ne znaš, sa čim da te upoznam ako ne smeti, sjedni. Ne, ne znam ja to, ali kako je to kut sadiš? Evo ti hadis, evo ti hadis.
Uđe sjedne tako ne smete. Znači to su riječi koje će Allah su. Hadis e šefa, hadis koji govori o šefaati. Kako? Komprenosi. Da, njemu nije jasno šta je hadis, šta je hadis kucija. Da, bit će da imaš na dresu na... Pročitaj tamo samo hadis. Nije moje, vala, Muhammeda sam vas jedan. Zna, Allah ga podučio. Da bi se ti vjeriš u Kur'an samo, a? Ja šeh, ti misliš da puno znaš, to je problem kod tebe. Malo brkove skrati, spustiš brate još. Hvala duh. Rakovo skratiš, malo brkove pustiš bradu, budeš od onih koji slijede hadis. Jer poslanik naređuje da pustiš bradu, ti si to čuvao, ne da primijeniš. Ne, ti si došao da polemišiš, nisi došao da pitaš. Aman, to je hadis. Nije Kur'an. Nego hadis. Poslanik ga naveo da će tako biti. On hoće da kaže da je Kur'an hadis. To će mu Allah reći na sudnje, kad bude na šefatu, na sjeti kad padne. Šejh. Na. On hoće da kaže da je sam... Da, neka ima pravo da priča, da se to kažeš koliko zna. Prenosi ga Buhari, ja će. Abu, na. Kod Buharija ima hadis kucija, hadis kucija, ti iskad prvo problem kod tebe, što nisi to dobro stvario, bit će nekada. Hajelu, hajelu, ostavite, ima neko pitanje drugo. Neka, brate, neka. Neka, osim. Še, izbirte ga vi, dosta mi. Dosta, dosta, še, nemoj polemišati. Zove ovo. Zove ovo. Adula. Odi ovo. Ako ima to da pitaš, sa njim raspravljaš, kad ti da ti izmestiti reći? Nije samo u polemici, kad budeš vodio ders, onda pričaš tako. Tamam? Ima neko pitanje još? Na glas pitanje ja. Znamo te ljudi, upoznamo se. Objavljamo. Znači, ako može samo ukratko da mi se odgovori, koje vrste hadisa postoje i koje smo vrste hadisa dužni slijediti? Znači, koje vrste hadisa postoje i koje smo od tih vrsta dužni mi kao muslimani da slijedimo? Hadis je govor Muhammeda a.s. Njegova praksa i ono što je vjerodostojno preneseno od njega, zove se Hasan ili Sahih. Kod uleme koji ima stepen tog hadisa, mi moramo raditi po tom hadisu. Daif hadis. Hadis koji nije na tom stepenu, on se ne uzima kao za dokaz. E sad ima kod nekog učenjaka, kod daif predaja, kod nekoga od učenjaka je tarađa. On smatra da je Hasan, da je ispravan, a drugi smatra da je daif. E tu dolazi često razilaženje kod uleme. Ali kad dođe kod, znači, na stepenu sahiha, onda tu nema polemike. Stepen Hasena kod svi, nema polemike. O tome moramo raditi. Dobar kalaš. Znači, ovo je... Selam.